Aleksandar Sofić, pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, posjetio je danas Novi Bečej gde su zvanično počeli radovi na izgradnji dela saobraćajnica u industrijskoj zoni Izlaz koja se nalazi na Kumanačkom putu. Radove su ovom prilikom, pored pokrajinskog sekretara, obišli i predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović, odnosno predstavnici Razvojne agencije Vojvodine, izvođača radova iz firme Ekogradnje iz Renjanina i Energotehnike Južna Bačka. Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu je još prošle godine raspisao konkurs i ovdje smo obezbedili 140 miliona dinara iz sredstava sekretarijata i još 40 miliona dinara je obezbedila lokalna samouprava i sad su prva faza izvođenja radova u industrijskoj zoni. Danas smo iskoristili priliku da obiđemo te radove i imamo već sad po informacijama od predsjednika opština dva investitora koje su već u procesu kupovine zemljišta i izgradnje svojih proizvodnih pogona. Jedna kompanija je iz Belgije, a druga kompanija je američka kompanija i samo u prvoj fazi otvorit će preko 200 novih radnih mjesta, što je svakako značajno ne samo za opštinu Novi Bečej, nego za ovaj kompletan region, a praktično i za cijelu Severnu Srpsku pokrajinu. Ne samo prošle godine, već i ove godine sekretarijat će opredijeliti dodatnih 500 miliona dinara koje ćemo u drugoj polovini godine da raspišemo konkurs i nadamo se da ćemo na taj način opremiti još industrijskih zona u našoj pokrajini, na taj način omogućiti dolazak novih kompanija, samim tim i podizanje životnog standarda naših građana. Nova industrijska zona Izlaz u Novom Bečeju predviđene veličine od 200 hektara, istakao prilikom predsjednik opštine Saša Maksimović. Pre svega se zahvalim sekretarijatu za regionalni razvoj, uvaženom gospodinu sekretaru, ali i direktoru Razvojne agencije Vojvodine. Ovo su dva lica koje su zaslužene za budućnost opštine Novi Bečej. I to ne zato što su oni ovdje prisutni da pokušavam da budem nešto ja lažno skromno, ovo je zapravo tako, s obzirom da smo preko Razvojne agencije Vojvodine i obezbedili dva investitora, zahvaljujući pokrajinskom sekretaru, preko sekretarijata obezbedili 140 miliona dinara i 40 opština za prvu fazu. Kao što vidite, Novi Bečej će imati budućnost u svakom slučaju. Radi se o zoni od 200 hektara, od čega je 150 hektara predviđeno za same parcele, a ostatak je infrastrukturno i zeleni pojas koji naravno je obavezan da ima u okviru parcela. Kao što ste čuli, već imamo dva investitora koji su se obratili za kupovinu parcela. Čuli ste da je u prvoj fazi predviđeno, dakle, kroz obe fabrike negde oko 200 ljudi, u stvari nešto preko 200 ljudi. Belgijska kompanija ima namjeru da radi četiri ili pet faza, oni će na kraju krajeva imati nešto preko 500 ili oko 500 ljudi i američka firma, oni oko 200, dakle, samo u te dve firme će sa teritorije opštine Novi Bečej okoline raditi 700 ljudi. Oni kako su se izjasnili da će držati republički prosek, dakle ne novobečejski prosek, ne prosek okoline, ne srednje banatskog upravnog okruga, nego će plate biti na nivou proseka republike, što je značajno više u ovom momentu nego što je to novobečejski prosek. Maksimović se kratko osvrnuo i na rok za završetak radova na izgradnji nove industrijske zone. Po ugovoru do avgusta, ali morat ćemo da se potrudimo da to bude mnogo brže, dakle ja ću zamoliti izvođače da ne kažem da ćemo im svaki treći dan dolaziti da ih obiđemo i da podstaknemo da brže rade. S obzirom da je opština pripremila već i drugu fazu, ali prva faza podrazumeva izgradnju jednog trafoa, određenog dela saobraćajnica, javne rasvete, druga faza predviđa unutrašnje saobraćajnice, dakle između parcela, trotoare, biciklističke staze, a onda imamo i treću fazu koja podrazumeva opremanje, dakle kanalizacijom, vodom, i to sve negde mora da bude gotovo u narednih 9 mjeseci, jer to je negde plan lokalne samouprave da u 9 mjeseci mora završiti ovu industrijsku zonu sa svim, izuzev, a evo zamolit ću ove ljude koji su oko mene pomoć, jedino će tu naravno gde škripati gasifikacija ove industrijske zone, znam iz iskustva da uvijek tu negde škripi sa određenim javnim preduzećem koje je za to zaduženo, ali ovih sve ostalo, dakle od prazne ledine do kompletno opremljene industrijske zone ne smije proći više od 9 mjeseci ako želimo da pokažemo da smo ozbiljna lokalna samouprava, do sada je to bio slučaj sa nama.